Dobro večer, ja sam Nina Miranović, a ovo je Dekodiranje. Danas u Crnoj Gori rijetko ko priča o konkretnom poslu, a večeras moj sagovornik je neko ko u koraku sa vremenom priča o nečemu što je stvarno posao i stvara novu vrijednost. Sa nama i sa vama večeras je Miloš Grbović, 3D soba. Dobro večer. Dobro večer vama i vašim pratiocima. Miloše, 3D štampanje, 3D štampač, svako to vidi na drugačiji način, neko možda nije ni čuo. Može li da se živi od tog posla? Pa, moje mišljenje je da od svakog posla koje radite korektno se može živjeti. Samim tim možete živjeti od 3D štampe. 3D štampa pruža neograničene mogućnosti u svim oblastima života, tako da ono samo vaša ideja i ovaj što ja volim često reći, vaš um je vaša granica. 3D štampač može sve da uradi što vi zamislite. Možemo li da navedemo par nekih primjera iz par oblasti gdje sve 3D štampač može, od nekih, ne znam, neću da kažem najmanje bitnih, ali sa manjom i sa većom iskorištenošću. Naravno. Znači, ta 3D štampa može da radi od igračaka do rezervnih dijelova za medicinske aparate. Možete da radite medicinska pomagala tipa kao lungete. Možete da radite, na primjer, prstenje, ono, da vi nacrtate prsten i da 3D štampač oštampa baš taj prsten koji niko nema na svijetu. Također u stomatologiji je jako zastupljeno, mi trenutno sarađujemo sa jednom poznatom zubnom ambulantom ovdje u Podgorici, gdje radimo bezbojnu protezu za ispravljanje zuba, ako sam dobro to rekao. Također, 3D štampač može da uradi rezervni dio bilo kog kućnog aparata ili, kao što sam već rekao, medicinskog. Tako da, ono, sada, mislim, jako je širok dijapazon tih proizvoda. A koliko je dostupan jedan štampač za nabavku, ko sve u Evropi proizvodi štampače i otprilike, eto, koliko je dostupan, koliko možda neka cijena ili nešto tako? Pa pazite, mi smo, nadam se, to ćemo pomenuti kasnije, mi smo napravili naš 3D štampač u Crnoj Gori. Ekipa 3D sobi uspjela da... A koliko još zemalja u... Šest. U Evropi šest, da. I upravo pet i mi smo šesta. Njemačka, Italija, Češka, Velika Britanija, Irska i mi smo Ja želim da samo da vam kažem svaka čast. Hvala. Jer sigurno da na početku tog vašeg biznisa, ne znam kako su ljudi gledali na to. Pa pazite, ja, svi su to gledali sa velikom nevjericom, jer u Crnoj Gori sve što dođe nešto novo, i neka to malo sa strane, dok to malo prođe vremena, pa ćemo onda mi, kad vidimo da to ide kako treba, da se i mi bavimo s tim. Ne, ja sam sasvim slučajno došao na priču 3D štampe prije 3 godine. Prvo želim reći da moja firma se bavi održavanje računara i računarske opreme u Crnoj Gori firmama, preduzećima, malim i srednjim. I jednom prilikom sam sjedio sa jednim velikim birom koji projektuje zgrade i ugledao sam 3D štampač, profesionalni 3D štampač. I u priči sa njim, sa gazdom, vlasnikom, odnosno, pitao sam ga za 3D štampač i on mi je onako dosta razočarano rekao kao on ne radi već par godina, platio sam ga 80.000 eura. I onda sam ga ja pitao, zamolio, da li moja servisna ekipa može doći da pogleda taj 3D štampač. I on je rekao, nema problema, kaže, on je težak tonu, taj 3D štampač, kaže, da nije toliko težak, rekao bi ga da ga nosiš, jer sam baš razočaran. I moja ekipa dođe i uspiju da nađu kvar,
dođu kod mene, moja ekipa dođe kod mene i kažu mi da su, pretpostavljaju da su našli kvar i okej, ja kažem njima, nađite sad rezervni dijelove. Međutim, onako, i ugužim od posla i to, oni su to ono, poslali mailove, ali im niko nije odgovarao i jednom prilikom ja njih pitam, okej, šta je sa ovim 3D štampačem, pa niko nam ne odgovara, pišite proizvođaču. I taj proizvođač koji je u Americi uputio nas je na mađarsku firmu, čiji smo sada generalni zastupnici za prodaju, servis i obuku 3D štampe. I moji momci su to poslali njima, oni su nam stvarno jako brzo odgovorili i cijena, što je jako ono, smiješno, cijena je bila samo 300 eura za proizvod koji, za uređaj koji košta 80.000 eura. Mi, moja ekipa to završi, servisira, te pustimo jedan objekat koji se štampa od 14 sati i štampaču štampa objekat prvi put posle 3-4 godine od njegovog kvara oštampao objekat savršeno. Mi to, jeli, baš nam je onako bilo satisfakcija neka i to. I međutim, kolegi iz Mađarske su posle par dana poslali mi mail da me pitaju šta je sa 3D štampačem. Jer su oni zastupnici za taj 3D štampač za Evropu i njih interesuje zašto štampač ne radi, zašto je klijent nezadovoljen, tako to. I mi smo stvarno, ja sam im rekao da smo mi štampač popravili, ono, tražio mi da se pošalju slike, da se izvuče neki INF file iz štampača i da mu se to sve pošalje. I mi smo to poslali. Upravo ja sam to poslao. Jarko, dobro, ono, znaju ljudi šta pitaju. Samo posle dva sata, pošto sam ja taj mail poslao, oni su meni poslali bukvalno mail, gospodine Grboviću, ili vi kod nas, ili mi kod vas. Ja sam rekao, okej, ako nije problem, mi smo mala firma, imamo puno posla da vi dođete. Kaže, i oni su mi rekli ne, i to je bilo, ne znam, tipa ponedeljak, utorak, oni su rekli u četvrtak ćemo doći kod vas. Bićemo tu par dana, smjestili su se u hotel Hilton, ja, jer ja sam njih pitao, kad su došli, otišli smo prvo na ručak i to sve kao, jeli, ono, ugostili ih i oni, ja sam ih pitao, okej, šta smo mi to ono uradili da vi tako posle par dana, nije bio standardan kvar, niste obučeni, a popravili ste 3D štampač. I onda su mi oni ponudili, on je otišao i rekli su da je štampač savršeno servisiran, očišćen, sređen. I onda su oni meni ponudili da dođem sa mojom ekipom kod njih u goste, to smo uradili i tako je počela 3D priča. I od tada do danas vi se bavite raznom proizvodnjom. A koliko još ima firmi u Crnoj Gori? Koliko se u stvari još ljudi bavi ovim poslom? Da li je to... Pa sad iskreno da vam kažem, ja tu informaciju tačno nemam i ne bih sad ono licitirao s tom pričom. Znam da Mašinski fakultet ima par 3D štampača, znam da Open Box ima isto par štampača, znam da je sad Naučno-tehnološki park Crne Gore prije pola godine nabavio par 3D štampača, ali po mom saznanju niko nema autorizaciju za 3D priču za Crnu Goru. Znači, mi smo za Crnu Goru koji imamo zvaničnu autorizaciju, što potpisali smo ugovore, moji su momci bili, moja ekipa je bila u Mađarskoj na školovanje, odnosno obuku za 3D štampu, za 3D servis. Mi imamo zvanične, da kažem, papire. Sad, imate dosta u Crnoj Gori, siguran sam, ljudi koji imaju 3D štampače u kućnoj varijanti i koji ono pokušavaju da nešto naprave, koji dolaze kod nas da kupe repromaterijal za 3D štampače, koji ono se savjetuju s nama i mi uvijek ono baš napravimo jako lijep kontakt sa svima njima koji su vlasnici 3D štampača, jer ne mogu nam biti konkurencija. A mnogo je lijepo kad vidite da ljudi žele istinski da nešto da novo, da zaživi tako je, da zaživi ta nova priča.
Pomenuli ste repromaterijal. Ja sam samo htjela kratko da se osvrnemo na to, jer negdje sam čitala da, eto, imamo komšije Slovenije koje se bave proizvodnjom filamenata koji se koriste u 3D štampi, iako ima raznih vrsta. Recite mi, da li bi u Crnoj Gori mi mogli da se bavimo makar, eto, proizvodnjom ili sakupljanjem plastike koja bi na kraju mogla da koristi tome? To je i reciklaža i zarada. Tako je. Pa pazite, mi smo prije godinu i po dvije krenuli u neku analizu ove priče što ste vi pomenuli, i ulaganje je, da kažem, za državu ili za grad jako malo, to je možda jedno tipa 60-70 hiljada eura se nabavi ta oprema. To je za mene kao privatnika dosta, jer ja želim da razvijam 3D štampač, a ne ovaj filamente, ali to je državi jako dobro, jer ona bi mogla da kroz reciklažu napravi filamente. I zamislite da smo mi imali taj, da kažem, sistem pravljenja filamenta koji nije uopšte nešto komplikovan. Mi imamo kompletan elaborat šta treba nabaviti od samog početka do kraja, šta treba raditi, ali ono, nismo imali kome da se obratimo. Treba da se zaposli dva čovjeka koji će razdvajati tu plastiku, i treba čovjek od struke koji će pratiti proces proizvodnje i ništa više. Od tih recikliranih materijala možemo da pravimo, na primjer, klupe za parkove, da vam dođu džabe. Mogu da prave korpe za smeće koje dođu džabe. Znači, od smeća napravite nešto korisno. Kažem vam opet, nisu te, za nekoga to nije veliki novac. Nije možda novac ni veliki za mene, ali moje vrijeme, odnosno utrošeno vrijeme mog radnika je dosta skupo. I sad da ja sad njega odvojim da to radi, ja da se ne bavi 3D. Da, ali to je svakako, mi se izjašnjavamo kao da smo mi ekološka država, svi znamo koliki problem sa smećem imamo. Tako i kako je. Ljudi idu i da skupljaju smeće, i ljudi idu i da bacaju smeće. Tako je. Ovo bi bio neko postavljanje nekog trenda, ovo nije biznis ideja. Ja mislim da je ovo stvarno nešto što bi moglo da zaživi, da mi naučimo da ne živimo u smeću i da možemo imati i neke koristi od toga. Itekako koristi, ne neke, nego itekako koristi. Da kažem da postoji mogućnost da se u par većih gradova u Crnoj Gori, ja neću sad licitirati koji su to gradovi, ono, gdje ima, da kažem, najviše toga otpada, se napravi taj sistem, mnogo bi se ljepše živjelo. Pogledajte samo naše rijeke posle poplava, kako je to se izbacilo. Deponija naša, koliko god može, ona se trudi da to sve povuče, ali opet vam kažem, to tamo neđe stoji, pa se zapali, pa čitava Podgorica zadimi, pa to. A to sve može sa, ne znam, tri plate, da kažem, i poslovnim nekim prostorom, može da država obezbedi, odnosno bilo koji grad u Crnoj Gori. Nije to neka velika stvar. To će vam se za godinu dana isplatiti. Ako ništa drugo, zbog zdravlja svojih ljudi, zbog čistijeg vazduha, će vam sigurno se to isplatiti. To je odlična priča, samo treba vremena, treba ljudi i treba para. Treba sluha. Da. Pa po najviše sluha, ali dobro, mislim da će jednog dana doći vrijeme kad će se čuti i ovo. Znate iz kog tog razloga kažem? Zato što kad sam počeo sa pričom 3D štamp, znači prije 3 godine, svi su mi ono govorili, to si prerano uvezao priču u Crnu Goru, znaš, nećete niko podržati, i nije mi niko podržao. Podržali su mi samo moji zaposleni, s kojima ima stvarno više nego dobru saradnju. I ono što sam i prije ovoga zvaničnog razgovora rekao, moju firmu drže, odnosno prave moji radnici. Ja sam tu samo da malo, eto, kao ono volan, okreće mi to. Tako da mislim, generalno, da priča sa otpadom plastike može daleko da dogura.
Pominjali ste i da ljudi imaju u kućama privatno neke male štampače, pominjali ste da i vaši radnici nisu znali to da rade i da postoje obuke, a sada i vi radite obuke. Možete li mi reći, postoje li određena grupa ljudi koja može time da se bavi ili svako može da se obuči? Ne, pazite, mi imamo kurs za 3D modelovanje. Posle toga kursa koji traje je 2 mjeseca, 2 puta sedmično, po 2 sata, individualno. Znači, jedan na jedan, nema grupe, nema veze pandemija s tim, nego 2 sata moj kolega i vi radite. Efektivno učenje. Jeste. Mi smo imali jednu curu, 20 kusur godina, koja je dolazila sa primorja, koju smo prvo učili kako se gasi računar i kako se pali. Znate, od osnova. Znate kako sad modeluje? Fenomenalno. Mi je angažujemo kad imamo previše posla, da nam ona to izmodeluje, mi je to platimo i ona to pošalje. Šta je prednost? Prednost je što je jako deficitaran kadar 3D modelator. Ja sam 3 mjeseca tražio 3D modelatora u Crnu Goru i jedva sam ga našao. Ajte nam recite šta je 3D modelator. To je čovjek koji, kada vi njemu nacrtate kroz programe koji čitaju 3D štampači, napravi taj oblik u 3D modelu. Mm-hmm. Razumijete me. I što sam još htio napomenuti i što je jako bitno, vi kad završite kurs, kada naučite 3D modelovanje, vi uopšte niste vezani za bilo koju državu. Bitno je da imate internet, da se prijavite na par sajtova koji će da vas angažuju. Znači, ne znam, iz Španije nas su angažovali, iz Finske, pošalju nam slike i kažu ok, pošaljite nam ponudu koliko to košta da nam izmodelujete i dajte nam rok izrade. Mi kažemo sada 100 eura, radit ćemo to 3 dana i onda on vidi ako neko u drugom dijelu svijeta mu da nižu ponudu, on će... Tako je, ali znači vi imate, kad imate znanje 3D modelatora, vi niste vezani za 3D štampu u Crnoj Gori. A možete, kad imate to, možete da radite bilo šta. Ali bukvalno bilo šta. Pa evo, pričali smo o tome i o toj obuci i o tome čime se vi bavite, a koliko ljudi uopšte znaju šta je to 3D štampa? Koliko razumiju šta je to, koliko su upućeni, da li je to kod nas i dalje nekako nepouzdano? Pa pazite, opet kažem, nažalost, desila se ova pandemija. Do tada su većina ljudi mislili u Crnoj Gori da je 3D štampa tamo neki uređaj koji pravi igračkice i tako, da služi za zabavu. Međutim, nakon ovoga što se nažalost desilo u Crnoj Gori, odnosno u svijetu, pandemije, vidjeli su da 3D štampa može da uradi puno toga, da zaštiti ljude, evo, konkretno vizire što smo radili za ovaj KBC i domove zdravlja u Crnoj Gori. Znači, što smo mogli uraditi, odnosno što smo uradili rezervne dijelove za naše respiratore. Tako da, opet kažem, 3D štampa nema granica, bukvalno nema granica. Pitali ste me prije, pa niste stigu da vam odgovorim. Pitali ste me u vezi 3D štampača koliko košta. 3D štampač koji je proizveden u Crnoj Gori u 3D sobi košta koliko jedan dobar iPhone. Znači, košta 1.500 eura. E sad, da li vi želite da vaše dijete koje ima 14, 15, 17, 18 godina mu kupite iPhone ili mu kupite 3D štampač, to je na vašoj odluci. 3D štampač kad dobijete, vas tjera da pravite ideje, znači da razmišljate drugačije, da vidite da nema prepreka, nema granica. Imate dosta sajtova koji imaju free 3D modele, na koje smo i mi prijavljeni kao crnogorska firma, gdje mi postavljamo naše 3D modele. Razumijete mi? Tako da ne morate da znate da modelujete da bi sada štampali. Ne, imate dosta stvari. E sad, da li vi sad nešto hoćete konkretno za vas? E, onda morate imati to znanje. Razumijete mi. Želim samo još ovo napomenuti. Jako je bitno. Ja imam prijatelja koji je slijep. I
Moja 3D soba mu je napravila i na to sam jako ponosan. Čovječ na ljuti se domine, Rubikovu kocku i šah na 3D štampaču. I on sad, iako je slijep, može sve te društvene igre da igra. I na to sam baš ono ponosan. To sam prije jednog godinu dana uradio. To mi je baš ono, baš sam ponosan na to. To je neka satisfakcija koja se ne može parama platiti. I to je neko korištenje tih novih tehnologija u dobre svrhe, u nešto što koristi i znači. Tako je. Da je opet kažem sreće, ali mislim to je Crna Gora, to je Balkan, nije samo Crna Gora, nego generalno svaka osnovna škola, da ne kažem srednja, već bi trebala da ima 3D štampač. To nije luksuz, to je potreba, to je isto ko, ne znam, sad u mojoj mladosti, u djetinjstvu, ono dijete koje nije imalo biciklo je bio siromašan. Tako i sad, vjerujte mi, u okruženju, ne u Evropi, u okruženju, ko nema 3D štampač, taj je osiromašen. Njemu mozak ne radi kao što onaj koji ima 3D štampač. Da, ja kao neko ko je mlađi znam koliko smo navikli sa aparatima i koliko uvijek znamo nešto možda i da popravimo po kući i više se ne igramo sa glinom i plastelinom i više na likovno nije nam toliko zanimljivo da crtamo, a ovo je u stvari spoj tehnologije i nešto što će sutra stvarno biti novi čas likovnog i novi čas tehničkog i obrazovanja. Tako je. Da. Voljela bih za kraj, pošto ja znam čime se vi bavite, ali voljela bih da to ispričate. Vi ste sastavili štampač, šesti u Evropi, da ko je proizveo štampača. Možete da mi kažete vaš novi projekat koji sad testirate? Da. I koliki je to u stvari uspjeh? Da. Znači ovako, mi smo sastavili, krenuli u proizvodnju naša dva modela, Buddy S kao standard i Buddy Basic kao nižeg ranga. I napravili smo, to nisam rekao, napravili smo 3D štampač, mislim, nisam naišao, da ga u Europi nema, koji ima dimenziju radnog stola trenutno najveću, 750 sa 800 puta 400 cm, to je za 3D štampač veliko, baš veliko. I dobro, sad smo mi to, jel, završili, arhivirali, idemo dalje. Sada sam u ozbiljnoj priči, mada će vjerovatno većini naših slušalaca i gledalaca biti to čudno i nedostižno. Pokušavam da nađem investitora koji će zajedno sa mojim ovom ekipom kupiti 3D štampač koji će da pravi kuće. Da, stvarno, ali stvarno kuće će da pravi. Na koji način? Eto nešto nam ukratko recite. Ukratko, znači, 3D štampač koji sam ja planirao da kupi je dosta skup. Znači, napravi se temelj, isto kao montažna kuća što morate imati temelj, dođemo mi sa 3D štampačom, oštampavamo vam bukvalno komplet, pregradne zidove, stubove, komplet, osim krova. Do sad nema štampač koji može krov uraditi. Koji su prednosti? Kuća od 50 kvadrata, sada se radi 45 dana. Ovaj štampač to radi za 16 sati. Ovo kao šteker i ne znam, vodovod, kanalizacije, sve vam ostavi štampač, samo da položite, nema štemanja, nema šuta, nema iznošenja se. I taj štampač ima, odnosno kuće koje pravi taj štampač, ima certifikat Evropske unije za te kuće i pouzdanije kažu 30% u odnosu na klasičnu gradnju, jer on pravi jedan zid kao jedan blok i prilikom zemljotresa najgore je to što blokovi pucaju, odnosno se razdvajaju, a ovdje nema šta da pukne, jer je jedan blok. Tako da ono, sad isto vjerovatno, ko što je prije 3 godine da ste me pozvali, da sam ispričao priču da će ja, odnosno da će moja ekipa napraviti 3D štampač, odnosno da ćemo ovako ući u 3D priču, bila bi ono dobro, nadamo se doći. I vjerojatno vaši slušalci sad ne vjeruju u ovu priču. Ali ja sam siguran,
Ako ne ove godine, sljedeće godine će sigurno. A za 3 godine, ako ja ne uspijem, sigurno će se neko naći koji će uspjeti i to napraviti. Prvi put kad budemo radili 3D kuću, bit ćete pozvani i sa vašom ekipom da snimite to, imat ćete ekskluziju, jer kuća koja se pravi 45 dana treba 7 radnika, to sam sve ispitao, provjerio i to, a ovdje samo 3 radnika opslužuju taj 3D štampač i radi je za 12 sati. Znači, temelji do krova, sa svim pregradama, sa svim kanalicama, sa svim, bukvalno sa svim. Malo prije ste rekli 16 sati, u stvari ste mislili... Znači 16 sati od momenta kad 3D štampač dođe na lokaciju, na plac, i treba mu 4 sata da se montira, da se znači postavi 3D štampač na temelje, a 12 sati, na to sam mislio, samo što se nisam dobro izrazio, 12 sati je štampe. Razumijete me, 16 sati je ono da krenemo mi i da dođemo na lokaciju, 4 sata nam treba momcima da postave 3D štampač, a onda 12 sati štampa kuću od 50 kvadrata. Miloše, meni je bilo zadovoljstvo što ste bili naš gost i što smo pričali o svemu ovome i ovome. Ima materijala da se priča jako dugo, ali smo uspjeli to da spakujemo ovako kratko vrijeme. Hvala vam puno, želim vam puno sreće u daljem radu. Hvala vama na pozivu, hvala što eto, imate interesovanje za 3D priču. Ovo je priča budućnosti, definitivno. Hvala. Vama hvala što ste nas gledali. Ovo je bilo još jedno dekodiranje. Ja sam se vratila sa jedne kraće pauze, ali od sada se družimo svake subote. Hvala i prijatno.